Udruženje za bezbjednost saobraćaja Ulcinj i autoškola Ferrari uz podršku opštine Ulcinj nastavili su tradiciju da pred početak ljetnje sezone poklanjaju zaštitne kacige vozačima na dva točka. U saradnji sa komunalnom policijom i pripadnicima policije Odjeljenja bezbjednosti Ulcinj, motociklistima u užem gradskom jezgru koji su se u momentu policijske kontrole zatekli bez kacige, dodijeljena je vrijedna zaštita. Udruženje za bezbjednost saobraćaja Ulcinj u saradnji sa saobraćajnom policijom i komunalnom policijom opštine Ulcinj dijelili smo 10 kacika vozačima motocikla. I ne samo vozačima, nego i suvozačima koji se voze na motociklu jer oni moraju isto imati kacigu kao i vozač. Sa lijepim vremenom mnogi naši sugrađani na ulicama grada i u saobraćaju koriste motore i motocikle kako bi se lakše i brže kretali kroz grad. Međutim, značajan broj učesnika u saobraćaju sa toplim pa i vrelim danima nerijetko izbjegava nošenje kacige. Kako bi se informisali o bezbjednoj vožnji gradom, podijeljeni su i informativni flajeri u cilju podizanja svijesti svim učesnicima u saobraćaju. Pošto je motosezona otvorena, to nam je bio i cilj da odradimo akciju kaciga. Kaciga spašava, znači smanjuje smrtnost saobraćajnih nezgoda između 60-80%. Ne samo saobraćajnih nezgoda, nego kaciga štiti i od vjetra i od raznih insekata tokom ljetnje sezone. Mi smo, osim kaciga, dijelili i flajere vozačima motocikla da ukazuju da moraju imati i odgovarajuću obaveznu opremu. Ne samo kacigu, nego i jaknu, pantalone, čizme, rukavice itd. A isto tako smo dijelili flajere vozačima ostalih vozila da obrate pažnju na motocikliste koji su eto sada sve više zacupni, znači u saobraćaju u našem gradu. Ulcinjani vole motore i dvotočkaše i rado ih voze, ali nerijetko se dešavaju nemile situacije u kojima motociklisti u saobraćajnim nesrećama prođu sa nekom vrstom povreda, a bilo je i tragičnih događaja. Stoga iz Udruženja za bezbjednost saobraćaja još jednom apeluju na motocikliste, ali i vozače drugih kategorija vozila da obrate posebnu pažnju kada su učesnici saobraćaja. Motosezona počinje početkom, kako je lijepo vrijeme, početkom aprila do kraja oktobra, traje od 6 do 8 mjeseci kod nas. Motocikl se koristi sve više i više zbog velike gustine saobraćaja, mnogo vozila u saobraćaju, pogotovo mještani, znači koriste motocikl da bi prije i kasnije stigli iz jedne tačke u svoju drugodređenu tačku, koristi se motocikl. Ali motocikli su jako ugrožena vrsta učesnika u saobraćaju, tako da apelujemo na sve vozače da obrate pažnju na motocikliste, a posebno da obrate pažnju na mrtvi ugao. Znači, moraju pogledati jer ne vide motociklistu u tom momentu. Isto tako apelujemo i na vozače motociklista da obrate pažnju i da poštuju pravila saobraćaja. Pored obaveza nošenja, znači kacige i opreme, i da poštuju pravila saobraćaja. Akciji kaciga pridružio se i predsjednik opštine Ulcinj Aleksandar Dabović, koji je i sam dodijelio kacige.